Dobrodošli u novi na kanalu RDHD. On klip uradimo novu lekciju Real škola, u slučaju to je geografija, znači ovo je klima Azije. Pa da počnemo. Azija je ogroman kontinent koji se proteže od ekvatora do severnog ledenog pojasa i zalazi u sve klimatske pojase. Na jugu i istoku pružaju se planinski venci kao klimatske prepreke, a u unutrašnjosti pružaju se planinski venci kao klimatske prepreke. U unutrašnjosti su zatvorene kotline daleko od utjecaja okeana. Na klimu kontinenta značajnije utiče Severni ledeni okean, dok je utjecaj Indijskog i Tihog okeana ograničen na južni i istočni obod kontinenta. Najveći deo Azije prostire se u umerenom pojasu. Sibir i Srednja Azija su oblasti oštre kontinentalne klime. Na istočnim obalama umerenog pojasa vlada klima koju odlikuju topla i vlažna leta, hladne suve zime. Tipičan predstavnik je klima Pekinga. U subtropskom pojasu temperatura vazduha su iznad 0 stepeni Celzijusa i preko cele godine. U letnjoj polovini godine klima ima odlike umerene, a u zimskoj polovini odlike tropske klime. Količina padavina smanjuje se pri okeanskih oblasti kao unutrašnjosti kontinenta. Na zapadu subtropskog pojasa vlada sredozemna klima. Eto, to je bilo to što se tiče pričanja lekcije, sad idemo na obnavljanje. Dakle, prvo pitanje, gdje se Azija nalazi? Znači, gdje je Azija zalazi? U sve klimatske oblasti. Gdje se nalaze klimatske prepreke? Na istoku i jugu u vidu planinskih venaca. Na što utiče Severni ledeni okean? Na klimu Severne Azije. Što utiče na jug Azije? Tihi Indijski okean. Gdje se najveći deo Azije nalazi? U severnom umerenom pojasu. I kakve su odlike? U subtropskom pojasu temperature su uvijek iznad 0 stepeni Celzijusa. Eto, to bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!